kako funkcioniše sistem odbrane od poplava u Srbiji i kakve su posljedice ovogodišnjih nepogoda. U emisiji Da, možda ne govore. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode Goran Puzović. Predsjednik opštine Lučani Milivoje Dolović. Gradonačelnik Kraljeva Predrag Terzić. Četvrtak u 21 čas. Prvi program RTS-a.